Koji je vaš stav o odlascima na more i šta preporučujete muslimanima iz naših krajeva? Kod nas je poznato u zadnje vrijeme da ljudi dosta idu na more u Crnu Goru. Dole ima, je li tako, islamska šerijatska plaža i ljudi idu dole na kupanje, često idu dole na odmore. Ne vidim nikakve smetnje da musliman ide na more, ovaj, u Crnu Goru, Ulcin da ide na more, nema nikakve smetnje, oni da povede svoju porodicu, u tome nema nikakve spora, ovaj, uz dva uvjeta. Prvi uvjet je da idu na more u januaru ili februaru. Znači da jedno od dva mjeseca da odaberu, januar ili februar. I drugi uvjet je da zatvore oči. Bez obzira što je januar i februar, dopet zatvoriš oči. Jer pored morske obale nema hajra. Pored morske obale ne može biti hajra danas, nigdje. Taj hajr je manji nego minimalan. Znači, odi u januaru ili februaru, nemoj u martu ići, mart je već kritičan. Januar ili februar je zatvori oči, pored obale stoji, nije problem. Kakva mora bila? Znači, na tim mjestima čovjek, kada bi otišao slijep, ne može se vadit bez grijeha. Tako da, ne bi preporučio.